Dobar dan i dobrodošli u prvo izdanje emisije Sportski pregled televizije Doboj. Vikend koji je iza nas bio je veoma uspješan za dobojske klubove. Slavili su rukometaši Sloge, rukometašice Doboja i odbojkašice Pantera. Pored toga, danas ćete u emisiji biti u prilici da vidite kako teku pripreme fudbalskog kluba Željezničar iz Doboja i fudbalskog kluba Hajduk iz Kožuha za proljetni dio sezone. Kraj emisije odvojili smo za pregled dešavanja sa 5. redovne sjednice Izvršnog odbora Gradskog fudbalskog saveza Doboj. Rukometaši Sloge savladali su Krajinu iz Cazina rezultatom 38-31 u prvenstvenoj utakmici 18. kola rukometne premijer lige Bosne i Hercegovine. Pitanje pobjednika uopšte nije dolazilo u pitanje jer je Sloga gospodarila terenom tokom svih 60 minuta igre. Za razliku od meča protiv Konjuha, kada su do važnog trijumfa stigli u samom finišu utakmice, rukometaši Sloge su u duel protiv direktnog konkurenta u borbi za opstanak ušli maksimalno koncentrisano. Vrlo brzo su poveli sa 3-0, da bi do kraja prvog poluvremena ostvarili prednost od 5 golova razlike, 20-15. U prvih 30 minuta igre gosti iz Cazina nisu imali rješenja za povratnika Vladimira Antonovića, koji je postigao čak 9 golova u prvom dijelu igre. Već u 6. minutu nastavka bilo je plus 8 za Slogu, 24-16, a najveću razliku Dobojlije su ostvarile u 54. minutu, kada je na semaforu stajalo 36-24. Moja ekipa je spremala se za Slogu, ali imali smo težak raspored u proteklih 13 dana, imali smo čak 5 utakmica. U srijedu smo imali kup s Maglajem koji smo pobjedili, mnogo nas je izmorio taj ritam, utakmica srijeda, subota, evo, prije 2 dana smo, tačnije u srijedu, imali utakmicu, nismo stigli faktički da se odmorimo pred Slogu. Sinoć na treningu smo probali da postavimo nešto, ali svi smo bili umorni, što se i pokazalo večeras na utakmici, da nismo mogli dati svoj maksimum ekipa. Krajine kad je pobjedila Slogu ovdje, mi nije bila u tom sastavu, imamo sad Nemanja i ja, tu smo novi igrači, ali ja prvenstveno opravdavam naš poraz od ovoliko razlike sa umorom. Mislim da će to shvatiti trener i stručni štab. Eto, toliko od mene. Krajina se neće predavati sve dok postoje i matematičke šanse da se opstane u Premier Ligi? Pa neće se predavati samim tim što je dovela pojačanje. 3 igrača su došla dva iz Banja Luke, jedan iz Bihaća i nadam se da ćemo pokušati do kraja da dobijemo sve utakmice koliko je to moguće, da ćemo sve od sebe. Igra na dva fronta sigurno iziskuje dodatne napore. Naravno, ako idemo na stranu, uvijek je teže kad se na stranu igra, a kod kuće pred svojom publikom, da sad nismo izgubili u drugoj polusezoni. Slogin trener Danko Panić priliku je ukazao svim igračima, a osim već pomenutog Vladimira Antonovića, strijelca 11 golova, nešto bolji od ostalih bili su Boris Bosić i Branko Mišanović sa po 5 postignutih golova. Stefan Oljača je postigao 4, a Bojan Tulendić, Nemanja Zekić i Milan Pavlov po 3 pogotka. Golman Đurđe Bosić ostvario je 10 uspješnih intervencija, a Dejan Bižić 3 uz odbranjeni sedmerac. Protiv Konjuha smo imali veoma tešku utakmicu, došla je posle teške utakmice u Prijedoru, bilo je dosta pritiska da moramo pobijediti utakmicu. Ekipa Konjuha opravdala ulogu favorita i došlo je tu da nas pobijedi, ali mi smo smogli snage i dobili smo tu utakmicu. Nakon 10 dana pauze, uigravali smo se, trenirali smo, imali smo jednu relaks utakmicu u Dubci koju smo dobro iskoristili, razigrali se i danas je to došlo sve na svoje mjesto, postavili smo se. Večeras samo igra u fazi odbrane, čini se da sam čuo od trenera da je riječ o nekoj lakšoj povredi, pa nije se ništa rizikovalo večeras. Pa već duže vrijeme vučem tu povredu desnog ramena šuterskog, tako da smo odlučili da ovu utakmicu malo žrtvujemo napad, da odmorimo, rame u fazi liječenja, tako da nadamo se da će već što je ću tako skući, to biti sve u redu, da će rame biti na svom mjestu. Sljedeće kolo čini se da gostujete lider u Ogošći, potom ovdje dolazi borac Banja Lučki, serija malo jačih utakmica. Pa da, sad dolazi serija baš dosta jakih utakmica, idemo u Ogošći koja je pretenduje na kup, na prvenstvo, pa nam dolazi borac koji također ide na prvenstvo. Uvijek zanimljiv derbi Sloge i borca, pa onda idemo isto tako, imamo jako gostovanje posle Maglaju. Dolazi nam serija 4 jake, imamo jake utakmice, imamo sad 7 dana da se spremimo. Da probamo sve od sebe, damo u Ogošću sad, koliko ćemo uspjeti napraviti, vidjet ćemo, ali mislim da nam nije to prioritet, a od tako se prioritet nam je borac ovdje i prioritet nam je Zrinski ovdje.
to su nam utakmice na koje pripremamo formu. Obično je najteže pobijeti utakmicu koje su bodovi već unaprijed upisani. Večeras je nešto tako bilo pred početak utakmice. Da, pa ekipa Cazina se na polusezoni ono pojačala i uopšte to njihovo stanje na tabeli ne prikazuje pravo stanje njihove ekipe. I svi su mislili lako ćemo. Međutim, ekipa Cazina je pokazala da zna igra, da ima par veoma dobrih igrača. Ali mi smo i dobro pročitali, gledali smo video, odigrali smo dobro u ovu fazi odbrane, brzo smo trčali, lako smo rešavali odbranu njihovog golmana, tako da odbran nije došlo u pitanje pobjeda, ali teško je takve utakmice. Prvo ime u redovima Krajine bio je Srđan Savić, koji je postigao 11 golova, a pratili su ga Nemanja Bezbradica sa 6 i Denis Hošić sa 5 postignutih pogodaka. Premalo da bi se pružio koliko toliko dostajan otpor razigranim dobojlijama. Na taj način Sloga se osvijetila Krajišnicima za poraz u pretkolu Kupa Bosne i Hercegovine. U narednom polu Sloga gostuje lideru na tabeli ekipi Bogošće Poljine Hills, dok će Krajina u Cazinu ugostiti ekipu Prijedora. U nastavku emisije pogledajte sve rezultate utakmica 18. kola, kao i trenutni plasman na tabeli Premijer lige BiH, te rezultate 10. kola prve ženske rukometne lige Republike Srpske. Pripreme fudbalskog kluba Željezničar za nastavak sezone u zapadnoj grupi druge fudbalske lige Republike Srpske ulaze u samu završnicu. Već na otvaranju proljetnog dijela sezone na stadion 15. april u Doboju stižu komšije iz Teslića ekipa fudbalskog kluba Proletjer. Pobjeda se želji nameće kao imperativ. Baš kao i prošle takmičarske sezone, igrači Dobojskog Željezničara vode grčevitu bitku za opstanak na drugoligaškom zapadu. 14. mjesto na tabeli sa isto toliko osvojenih bodova nisu garantovali miran zimski san, pa se u klubu nije sjedilo skrštenih ruku. Stiglo je niz kvalitetnih igrača, prvenstveno iz gradskog rivala Sloge, pa će Željezničar ovog proljeća biti znatno jači u odnosu na jesenju polusezonu. Fudbalski klub Željezničar u novoj sezoni s novom ekipom, s novim stručnim štabom. Danas smo odigrali tu zadnju kontrolnu utakmicu sa ekipom Hajduka iz Kožuha. Moram reći, vrlo dobra ekipa, mlada ekipa. Moji momci su odigrali posebno prvo poluvrijeme dosta disciplinovano, konkretno prema golu. 3-1 rezultat zaslužen, ja sam zadovoljan igrom. Dali smo šansu svim igračima, malo nam je teren i kiša pokvarilo ono što smo zamislili. Morali smo malo i sačuvati teren za sljedeću utakmicu sa Proletjerom za 7 dana. Jako bitna utakmica, prvenstvo počinje. Željezničar s novim igračima, dosta smo novih igrača doveli, tu je 11 igrača novih. Uklapamo se još mi nismo osjetili se najbolje. Međutim, ja mislim da ovu polsezonu ne bi trebalo da bude problema kada je opstanak u pitanju. Naoštrili smo se, spremni smo za izazove i vidjet ćemo kako će to biti. Treneru Draganoviću u radu pomaže dugogodišnji fudbaler Dobojske Sloge Dražen Vasiljević, pa se s pravom može konstatovati da je osim igračkog kadra ojačan i stručni štab. Izabrana je i nova uprava, pa se od dobojskih romantičara na proljeće očekuju mnogo bolji rezultati.
Borcu iz Kozarske Dubice Željezničar bježi bod, a poslednje plasirano Mineralu čak 7. Nisu daleko ni Ljubić i Ozren koji imaju 1, a Jedinstvo i Laktaši 3 boda više, pa u taboru Željezničara vjeruju da je opstanak osiguran, a da ni mjesto u sredini tabele nije nedostižno. Fudbalski klub Hajduk iz Kožuha jedini je klub sa područja grada Doboja koji se takmiči u područnoj ligi Doboj. Prezimio je na drugom mjestu ligaške tabele sa 26 osvojenih bodova, 4 boda manje od lidera Sloge iz Jakeša. Ambicije su jasne, osvajanje prvog mjesta koje vodi u regionalnu fudbalsku ligu Centar. Fudbalski klub Hajduk iz Kožuha je organizovan klub sa dobrim igračkim kadrom i ambicioznom upravom. U zimskoj pauzi u rad kluba su kooptirani neki novi ljudi koji su spremni da svako na svoj način pomognu igračima da imaju što bolje uslove za rad. Pripreme za proljećni dio sezone su odavno počele i već ulaze u završnu fazu. Odigrano je nekoliko kontrolnih utakmica u kojima je Hajduk ispoljio veliku efikasnost. Radimo već otprilike neke 3 sedmice kako su pripreme krenule. Imali smo sad prvu utakmicu sa Rudankom gdje smo pobijedili kod nas 7-1. Želja je da idemo dalje, znači da idemo u četvrtu ligu. Ima Jakeš tu koji je ispred nas. Šta će biti, vidjet ćemo. Sve su ambicije za ulazak, pa šta se desi, desi. Kako je prošao prelazni rok u fudbalskom klubu Hajduk? Je li ekipa igrački i organizacijalno jača nego što je bila jesen? Dosta jača, znači sa 3 pojačanja iz mladih momaka, iz Željezničara, iz Doboja. I samo jedan odlazak, znači jedan igrač nas napustio, a 3 smo dobili. Dokuda. U kakvom stanju je klubska infrastruktura, prvenstveno teren, svlačionice? Što se tiče svlačionica, to sve uredno. Jedino što smo igrali smo sad protiv Rudanke, gdje je bilo malo mokro, ali smo morali, pošto moramo te pripremne utakce da igramo, malo smo teren. Ali evo sad u subotu nećemo valjati, osređivati, čekati prvenstvo, znači 12. Crkvina nam dolazi u 14 časova. Hoće li možda utakmica između Hajduka i Sloge iz Jakeša, koja će biti odigrana u Kožuhama, u samo finiš prvenstva možda i odlučiti šampion? Pa ja volio da to ne bude to, ali sve je moguće, znači to je negdje 3 kola prije. Igramo sa Jakešom, sa šta će biti, šta ćemo mi. Idemo utakcu po utakcu, pa kako bude, šta bude, znači želje jesu, a mogućnosti druge sve, pa vidjet ćemo. Mnogi klubovi poput Minerala, Ozena i Paklenice su iz godine u godinu prelazili od 5. lige na gore. Može li to slično ponoviti i Hajduk s obzirom da ste lani upravo osvojili prvo mjesto u međuopštinskoj ligi? Pa ja mislim da s ovim igračima, s ovom ekipom, s ovom novom upravom, s ovim svim da bi mogli doći do 3. lige. Ekipa Hajduka kao jedini tim sa područja grada Doboja koji se takmiči u područnoj fudbalskoj ligi jesenju polusezonu je okončao na drugom mjestu sa 26 osvojenih bodova. Jesenji prvak Sloga iz Jakeša ima 4 boda više, ali raspored Hajduku itekako ide na ruku jer sve ekipe iz vrha tabele, uključujući i Jakešane, na proljeće stižu u Kožuhe. Danas smo odigrali kontrolnu utakmicu pred nastavak proljetnog dijela prvenstva. Odigrao sam fudbalskim klubom Željezničar, kvalitet je na stranu bio Željezničara, spremnija ekipa, već druga liga ipak, ali ja sam više nego zadovoljan sa odnosom mojih igrača danas u igri. Pripremamo se već mjesec dana, odigrali smo jednu kontrolnu utakmicu kući dole sa Rudankom gdje smo dobili. Dolazi nam prvo kolo Crkvina, očekujem pobjedu. Mi imamo svoje ambicije da ulazak u viši rang, nadamo se da ćemo to i ostvariti. Igrački kadar je gotovo nepromijenjen, a kao veliko pojačanje iz Dobojskog Željezničara stigao je golgeter Marko Novaković, koji je lani, noseći dres naših krila iz Kostajnice, bio najbolji strijelac regionalne fudbalske lige Centar. Prvenstvo nam počinje u nedjelju 12. marta. Očekujemo da budemo prvi na kraju. U tom cilju mjesec dana se spremamo. Ovo nam je jedna u nizu od kontrolnih utakmica.
Igrali smo protiv Željezničara iz Doboja, koja je dosta bolja ekipa od nas, što govori dva ranga više. Naš je cilj ulazak u treću ligu i stremimo ka tome. Imamo tri igrača iz Željezničara su došla kod nas. To su Šućur Dragan, Jovica Lazić i Marko Novaković, koji su prošle godine bili standardni prvotimci Željezničara. Otišao nam je Zvezdan Dejanović u krila. Sve u svemu jači smo nego prošle godine. Priliku da vide kako su odradili zimske pripreme, igrači Hajduka i njihovi navijači imaće priliku da vide već u nedjelju, kada u okviru prvog proljećnog kola područne fudbalske lige Doboj u Kožuhe stiže ekipa Crkvine. U Doboju je održana sjednica izvršnog odbora Gradskog fudbalskog saveza Doboj na kojoj je usvojen kalendar takmičenja Međuopštinske lige Gradskog fudbalskog saveza Doboj. Pored toga, razmatran je i usvojen izvještaj o radu za prošlu kao i plan rada i financijski izvještaj za 2017. godinu. S obzirom da je ovo bila prva sjednica izvršnog odbora Gradskog fudbalskog saveza Doboj u ovoj kalendarskoj godini, predsjednik Zlatko Spasojević podnio je izvještaj o radu Saveza za prošlu godinu, što su članovi izvršnog odbora jednoglasno usvojili. Također jednoglasno usvojen je i financijski izvještaj u kome je istaknuto da su prihodi Saveza bili manji nego prethodnih godina, prvenstveno iz razloga što većina klubova zbog teške ekonomske situacije ne izmiruje svoje obaveze prema Gradskom fudbalskom savezu Doboj. Razmatrali smo ono što je statutom i predviđeno, izvještaj o radu za prethodnu godinu, također financijski izvještaj rashoda i prihoda, program rada za tekuću godinu, financijski plan prihoda i rashoda. Naravno, razmatrali smo i start i početak pete lige ili Međuopštinske fudbalske lige Doboj, lige za koje smo tehnički odgovorni i koju provodimo. Jedna lijepa informacija za sve klubove iz Međuopštinske lige da će ove godine biti baraž, a to obično klubovi najviše vole. Pa evo, zbog slučaja da određeni broj klubova Modrić i Šancu su napustili takmičenje, otprilike daje se našem drugoplasiranom klubu prilika da kroz baraž izbori se da uđe u viši rang takmičenja. Naravno, naše ekipe su dosta kvalitetne i ne sumnjam da će ove godine iz pete lige Doboja u četvrtu ili područnu ligu Doboj ući dvije ekipe. Isto tako razmatrali smo i start početak kup takmičenja, gdje otprilike sve naše ekipe pokazuju veliki interes za tim kup takmičenjima i mi taj kup provodimo po meni veoma korektno i kvalitetno. Jedna informacija koja nije lijepa je ta da je prvi put ove godine ostvaren financijski minus u poslovanju, ali iz objektivnih razloga i čak mnogo manje s obzirom da ste nakon poplave imali ogromne troškove, počev od same sanacije Kancelarije Gradskog fudbalskog saveza. Pa upravo tako, po prvi puta ove godine imali smo minus prihoda u odnosu na rashode iz prostog objašnjenja da smo dosta uložili u nabavku ovog namještaja ovdje, u renoviranje samog objekta u kojem jesmo. S jedne strane, a s druge strane isto tako moram reći da nismo ostvarili planirane prihode iz razloga što veliki broj klubova nije ispunio svoju financijsku obavezu prema Savezu po osnovu rada Saveza, počevši od registracije i samih članarina. Naravno, mi shvatamo situaciju u klubovima, shvatamo financijsku situaciju, znamo da nije dobra, međutim i klubovi moraju shvatiti da Savez ne može raditi na takav način. Hoće li ove godine kup takmičenje biti besplatno kao i svih prethodnih godina, odnosno naplaćivaće se samo troškovi prevoza službenih lica? Pa upravo tako, znači počevši od svih nas koji vodimo takmičenje preko službenih lica, odnosno sudija koji će raditi isto tako besplatno na tim utakmicama, nastojat ćemo da taj kup provedemo i da klubovi nemaju troškova nikakvih sem onih koji iziskuju trošak prevoza igrača i rukovodstva kluba. Proljećni dio prvenstva u takmičenjima pod okriljem Gradskog fudbalskog saveza Doboj počeće u nedjelju 12. marta, kada će biti odigrane utakmice prvog kola kupa. Sedam dana kasnije, utakmicama 14. kola, bit će nastavljeno prvenstvo Međuopštinske lige Gradskog fudbalskog saveza Doboj. Članovi izvršnog odbora upoznati su sa odlukom područnog fudbalskog saveza Doboj da će šampion Međuopštinske lige obezbijediti direktan plasman u područnu ligu,
a da će drugoplasirani tim početkom juna odigrati dvije baraž utakmice sa viceprvakom Međuopštinske lige Modriča Šamac. Pobjednik tog dvomeča također će obezbijediti plasman u viši rang takmičenja. Seminar delegata Međuopštinske lige Gradskog fudbalskog saveza Doboj uspješno je obavljen u subotu, dok će sudije svoj seminar održati u nedjelju kada će raditi pismeni test iz poznavanja pravila fudbalske igre i polagati fizičke norme na stadionu Luke u Doboju. Toliko u prvom izdanju emisije Sportski pregled televizije Doboj. Naredne sedmice govorit ćemo o utakmicama rukometašica Doboja i odbojkašica Pantera, a najavit ćemo i početak takmičenja u fudbalskim ligama, počev od prve fudbalske lige Republike Srpske do područne lige Doboj. Vidimo se ponovo za 7 dana.